Srednja muzička škola Josif Marinković uputila je poziv za pripremnu nastavu za prijemni ispit. Svake subote od 4. februara do 13. maja u prostorijama škole održava se besplatna pripremna nastava za upis u srednju muzičku školu Josif Marinković u Zrenjaninu. Pripremna nastava se održava svake subote od 4. februara do 13. maja. Počinje u 9 časova i traje do 10:30. Prvi čas je čas teorije muzike, drugi čas je solfeđa i to su predmeti koji se polažu na prijemnom ispitu za upis na teoretski smer ili dizajner zvuka. Namenjene uglavnom učenicima, koji, odnosno deci koja ranije nisu pohađala ni osnovnu muzičku školu, a voljeli bi da upišu srednju muzičku školu. I ovim putem pozivamo svi koji su zainteresovani da dođu na nastavu. Ove subote 18. februara neće biti zbog raspusta, ali sledeće subote 25. februara će biti. Kakva su dosadašnja iskustva, kakve su bile, kako su tekle ove pripreme i da li su deca uspela da se upišu na željene smerove? Uspevali su jako lepo i uspevaju da nastave dalje školovanje kad upišu srednju muzičku, da isprate nastavu bez obzira što ranije nisu imali osnovnu muzičku školu. Ako vas interesuje da postanete dizajner zvuka, muzički saradnik ili muzički izvođač, nastavnici muzičke škole kao i svake godine pomažu učenicima da se pripreme za prijemni ispit iz solfeđa i teorije muzike.